Više od 100 takmičara u obe konkurencije učestvovalo je na 8. svetosavskom turniru u sportskoj gimnastici koji je organizovao gimnastički klub Soko 2011 iz Pirota. Treneri u klubu, braća Stefan i Slobodan Stefanović, zadovoljni su kvalitetom turnira. Puno registrovane dece u muškoj i ženskoj sportskoj gimnastici sa obaveznim vežbama, sa slobodnim sastama, sa modifikacijima. Dosta dobrih vežbi. Tu su deca koja će takmičiti sad i sa poligonima, tako da imamo 100 učesnika na ovom turniru, što je odlična cifra i nadamo se da će godina biti kako treba, jer stvarno početak godine je odličan i pored svih ovih nedaća, grip i ostala čuda koja su snašla našu naciju, dobro se držimo i dobro da su deca došla živa i zdrava da iznesu ovaj turnir kako treba. Mogu da budem zadovoljan, puno publike, puno dobre energije. Obzirom da je van takmičarska sezona, pokušali smo sastavimo vežbe, nije popularan termin, ali svetosavski turnir je jako poseban, posebna energija, posebno nadmetanje. Imali smo prilike, kao što ste i sami videli, da propratimo apsolutnu kategoriju gde je Nikolić Mila, bez obzira na uzrast, koja je daleko mlađa od Milice Golubović i Nađe Panić, postigla taj apsolutni prvi rezultat, što je i titulu najbolje gimnastičarke za svetosavski 8. turnir. U muškoj kategoriji je Nemanja Manić odradio sjajan višeboj, Mihajlo je osvojio drugo mesto, treći Nikola Popović i Andrija Petrović su nove nade naše muške gimnastike. U ulozi sudija bili su reprezentativci Srbije iz Niša, Dušan Đorđević i Jelena Stamenković. I svake godine je bolja organizacija, koliko vidim novi razboj dvovisinski, tako da je i za ocenjivanje mnogo lakše nego kada je bila samo jedna pretka u pitanju, tako da zadovoljni smo. Imali talentovane dece? Ima talentovanih koje su se takmičile i sa mnom i sa mojim koleginicama na nekim većim takmičenjima, tako da što su bolji uslovi, to je bolje i za rad. Ovo mi je drago što sam deo ovako velike manifestacije, evo već 9. put, stvarno iznova svake godine, sve više veći broj dece. Kao sudija već sam navikao na ovakve takmičenje, tako da ovo takmičenje sve više i svaki put ispunjava moje očekivanje. U svim disciplinama vođena je velika borba. Na kraju su proglašeni najbolji u svim starosnim kategorijama, a apsolutni pobednici 8. svetosavskog turnira su Nemanja Manić i Mila Nikolić. Bilo je naporno, vežbali smo, ali to se isplatilo. Volim gimnastiku od malena, moja najomiljenija sprava je razboj i parter i treniram 8 godina. Bilo je super i dao sam sve od sebe. Bilo je konkurencija žestoka, svi ste prijatelji, ali kad se takmičite tu nema pardona. Pa da, ne mislimo da smo rivali, nego jedno takmičenje. Imajući u vidu da je ovo tek prvo takmičenje u ovoj godini, svetosavski turnir zaslužuje visoku ocenu. Pirotskim gimnastičarima dobro je došao kao priprema za važna takmičenja kojih očekuju u nastavku sezone.